Izveštaj o poslovanju i finansijski izveštaj našli su se kao glavne tačke dnevnog reda na godišnjoj skupštini opštinskog udruženja penzionera Stare Pazove. Sa svojih 9 mesnih udruženja broj je blizu 1200 članova, što je značajno povećanje članstva, a i aktivnosti je bilo u zavidnom broju. Išlo se u banj, na izlete. Prošle godine imali smo 2 izleta na teritoriji naše opštine. Održano je 5 sednica samo, onda u prošloj godini je od 304 penzionera koja su bila prijavljena išlo 127 samo, i od tih 127 čak svi nisu ni iskoristili banje, da vam kažem, da. Onda se išlo na takmičenje u Vrnjačku banju gde smo osvojili 17. mesto, išlo se u Inđiju na takmičenje, onda se išlo u Sremsku Mitrovicu. Uz redovna druženja, organizacija penzionera je tu da svojim sugrađanima trećeg doba i pomogne. Podeljeno je 292 paketa. To dobijemo sredstva iz Sremske Mitrovice, iz PIO fonda, i onda mi nabavljamo sami i pakujemo te pakete i dostavljamo po mesnim udruženjima kako je prijavljeno. Nadaju se da će i u narednom periodu biti određene vrste paketa pomoći, a svako mesno udruženje nabavlja med i ogrev po pristupačnim cenama i na rate. Za novog potpredsjednika izabran je Pavel Kardelis, a predsjednik Rade Nestorović kaže da je sada najaktuelnije prijavljivanje penzionera za odlazak na rehabilitaciju u banje o trošku PIO fonda. Svi imaju pravo čija penzija ne prelazi 37.809 dinara, imaju pravo upisa za besplatne banje. Imaju pravo upisa i oni penzioneri koji koriste penziju iz inostranstva i ovde u Srbiji, s tim da ukupan iznos ne prelazi 37.809 dinara. Prijave se primaju u mesnim organizacijama penzionera do 2. marta.